Poštovana publiko, dobar dan. Ruski rulet. Šta očekivati od bivšeg radikala Aleksandra Vučića kada je u pitanju zvaničan odgovor Srbije povodom invazije Rusije u Ukrajini? Nijedna osuda na agresiju, kamoli Putina, sve govori. Tu politiku mi živimo u Srbiji posljednjih 30 godina. Da ne zaboravim DSS, SPS, rusofile, oni su baš puno doprineli širenju ruskog uticaja u Srbiji. Zatim Tadić, njegov ministar Jeremić i četiri prokleta stuba spoljne politike. Milorad Dodik, ruski remetilački faktor na Zapadnom Balkanu. Pomenuo bih takozvanu opoziciju koja nas je primorala da izađemo na izbore, da se ne udvaraju radikalskom biračkom telu kada je u pitanju Kosovo, Srebrenica, NATO. To nije većinska Srbija. Oni vas neće glasati, a možete glasače odvesti u abstinenciju. Posljedice takve politike su Srbija ni na zapadu, ni na istoku, bez saveznika, Ruse, Beloruse, Kineze, ne računam, urušene institucije sistema, korupcija, diskriminacija, medijske neslobode, zaglupljen narod koji zlo ne može da prepozna odliv stanovništva. Kad tad Zapad će morati vojno da obuzda Putina? Kad tad svako ko se kandiduje za nosioca odluka u Srbiji mora raskinuti sa politikom 90-ih? Početi iz početka. Vaspitati i obrazovati narod na vrednostima morala, pravde, znanja, interkulturalnog dijaloga, demokratije, vladavine prava.